Sve veći broj snimaka na kojima ukrajinski vojnici govore o neorganizovanosti i rasulu u ukrajinskoj armiji, te kako Ukrajina svojom nespremnošću i neozbiljnošću trpi velike gubitke u ljudstvu, a sada je osvanuo snimak jedne pobunjene brigade ukrajinske armije. Reč je o 33. mehanizovanoj brigadi oružanih snaga Ukrajine, koja je raspoređena u Zaporoškoj oblasti, inače jednoj od oblasti u kojoj se u posljednjih mjesec dana odvijaju najžešće borbe. Na ovom snimku vojnici govore svom komandantu da neće poslušati naređenje, jer smatraju naređenje direktnim odlaskom u smrti.